Dete treba da posmatraš, ali mu nemoj na put stati. Što ga pre čovekom smatraš, pre će čovek i postati. Jer dete nije dete igračka za strine i tete, dete je dete da ga volite i razumete. Nećete mi verovati, i veliki pesnik Goethe nekada je bio beba i veoma nemirno dete. Brkati hajduk Veljko, što je zlotvoru prašio pete, u početku je sisao palac i bio nemoguće dete. Junaci kosmosa koji lete na druge planete, prvo su sedeli na nošama, a posle su seli u rakete. Dete nije dete igračka za strine i tete, dete je dete da ga volite i razumete.